Isusu, Sinu Očevu. Gospodine, gledamo Tebe i vidimo Oca koji tajnu o tome da je sve Tebi predao, objavljuje malenima. Oprosti nam našu oholost, umišljenost i preuzetnost. Gospodine, smiluj se. Kriste, Bože naš, priznajemo svoje grijehe koji su nas izmorili i opteretili nam savjest. Ti si na sebe uzeo jaram križa, naše grijehe uzeo si na sebe kao teško breme, zato da mi nađemo spokoj za kojim žudimo. Kriste, smiluj se. Isuse dobri, u svojemu poniznom srcu objavljuješ svima nama milost i milosrđe Oca Nebeskoga. Uzmi nas za svoje učenike, tako da budemo pod Tvojim jarmom i osjetimo slatkoću Tvoje najveće blizine. Gospodine, smiluj se.